tvrdnji prvog čovjeka današnje vladajuće stranke da posjeduje uskan glasački listić koji su mu dostavili njegovi poslanici o tome kako su glasali u Narodnoj skupštini Republike Srpske, meni dalo za pravo da uradim ono što je moja prije svega i građanska dužnost, ali i dužnost kao čovjeka koji vodi ozbiljnu političku partiju da podnesem krivičnu prijavu protiv NN lica, da se ustanovi ko je slikao glasački listić, na osnovu čega, kada, da li se radi o falskom glasačkom listiću, da li je to rađeno van skupštinske sale, pošto je to bilo nemoguće uraditi tokom glasanja, jer je tako bio definisan i prostor za glasanje. I ovdje se radi o nekoliko ozbiljnih krivičnih dijela i o povredi tajnosti glasanja, izbornoj prevari, uništavanju izbornih isprava, falsifikovanju dokumenata i krivičnih dijela koje po krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine mogu da idu i ka 5 godina zatvora za vršenje ovih krivičnih dijela, posebno koji se tiču povrede tajnosti glasanja i izborne prevare i falsifikovanje dokumenata. Vrlo korektno su policijski inspektori iz SIPE razgovarali, ja ostajem pri navodima kako je navedeno u krivičnom prijavi i očekujem da se ozbiljno pristupi ovoj krivičnoj prijavi i da ključni ljudi koji su imali glasački listić, koji su ga navodno slikali ili falsifikovali ili zloupotrijebili, da se ovi navodi svi ispitaju, a tu se radi o prvom čovjeku SDP-a koji je to javno iznio u televizijskim emisijama, koji je se pozvao na svoje poslanike, njih je dvoje u Narodnoj skupštini Republike Srpske, koliko znam, Grbić i Gajić, da se naravno razgovara i sa Komisijom za izbor i imenovanje koja je obezbijedila da se proces glasanja provede u tajnosti na način kako je to milo vidljivo svima nama, ali da se razgovara i sa gospodinom Ramizom Salkićem koji je isto tako tih dana u svojoj javnoj objavi rekao da je primijetio neka čudna dešavanja, da mu tada kao poslaniku u klubu Pokret za državu nije bilo dozvoljeno da uđe u njihove prostorije u kojima su bili dva poslanika SDP-a i šef poslaničkog kluba SNSD-a s nekim papirima, kovjertama i tako dalje i tako dalje.